Sprema se spektakl, emisije nove sezone muzičkog takmičenja Zvezde Grande su uveliko snimaju i poznata su pravila nove sezone i ko su članovi žirija, jedino što za sad nije poznato je to koja će televizijska stanica emitovati ovaj šou. Naime, kako je Espresso nezvanično saznaje, spekuliše se da je već došlo do dogovora između Pinka i vlasnika Granda i da je sve izvesnije da ćemo novu sezonu ovog muzičkog takmičenja nakon nekoliko godina ponovo gledati na Pinku. Čak se spekuliše da je već određen datum emitovanja prve emisije nove sezone, 1. novembar. Podsećamo da redovno Saša Popović nije mogu da dogovori novinarima gde će se emitovati šou koji se snima pod njegovim dirigentskim palicama. On je podsjetio sve da lepo brine i on više nisu vlasnici Granda i da on vodi i pregovore ni gde će se Zvezde Granda emitovati, niti ko će sve biti u žiriju. Inače, svima je već poznato da su u novoj sezoni u žiriju Ana Bekuta, Dragan Stojković Busanac, Marija Šerifović, Svetlana Ceca Ražnatović, Đorđe David, Viki Miljković, Aleksandar Milić Miri i Snežana Đurišić.